Privatna multidisciplinarna specijalna bolnica za ginekologiju i akušerstvo, hirurgiju, plastičnu hirurgiju i urologiju otvorena je u Tuzli. Uz hiruške usluge u ambulantama će se obavljati specijalistički pregledi, a pacijentima će biti dostupna i laboratorija 24 sata. Mislim da je ovo značajan dan za Tuzlu jer Tuzlaci i, da kažem, građani u Bosni i Hercegovini mogu da dobiju još moderniju, još napredniju zdravstvenu uslugu u Bosni i Hercegovini. U sklopu bolnice otvoreno je i prvo privatno porodilište u Federaciji Bosne i Hercegovine. Nešto što je falilo ovom gradu, što je falilo Bosni i Hercegovini, i ja sam iz te strane jako sretna, jer mi smo i do sad imali jako puno pacijenata iz Sarajeva, iz Mostara, iz Modriče, iz Brčkog, znači sa svih, iz svih dijelova Bosne i Hercegovine smo imali pacijente i do sad, a tek od sad očekujemo da će biti još više toga, zato što sad možemo zaista pružiti sve ono što je pacijentu potrebno. U novo otvorenoj bolnici zaposleno je 30 specijalista i sestara. Usluge su prilagođene potrebama budućih majki. Omogućeno je prisustvo porođaju uz poštovanje svih mjera kriznog štaba. Znači, ko uđe u ovu bolnicu mora biti trijažiran, izmjerena temperatura, urađen COVID test i sve ono da ne bi došlo do zaraze COVID-om trudnica budućih majki. Rad u ustanovi u potpunosti je prilagođen preporukama kriznog štaba Federacije Bosne i Hercegovine.